Mi Suvnor opštine Šid i ove godine tradicionalno obeležavamo dan oslobođenja Šida, te praznike decembarske naše koji se dogodili 1944. godine, znači 77. godišnjica od dana oslobođenja Šida i sela opštine Šid. Tačnije rečeno, 4. decembra ćemo obeležavati dane oslobođenja Bikića, Suta, Molovina i Erdevika. U 10 časova ćemo biti u Bikiću, obeležit ćemo 4. decembra, u 10 časova ćemo obeležiti dan oslobođenja sela Bikić Dola, polaganjem venaca na spomeniku u centru sela. Zatim u 11 časova u Sotu, oslobođenje, 77. godišnjicu oslobođenje mesta Sot, položit ćemo venac kod spomen ploča u Domu kulture i na groblju u Sotu. U 12.30 ćemo obeležiti 77. godišnjicu oslobođenja sela Molovin, polaganjem venaca kod spomen ploča u domu i Červenjaku, kod spomenika Červenjaka. I u 10 časova ćemo obeležiti isto 4. decembra 77. godišnjicu oslobođenja sela Erdevik, polaganjem venaca kod spomenika u centru sela i polaganjem venaca na groblju kod spomenika oslobođenja. Zatim, 5. decembra ćemo obeležiti oslobođenje, 77. godišnjicu oslobođenje sela Berkasova, Privine glave i Ljube. U 10 časova ćemo obeležiti u Berkasovu polaganjem venaca kod spomen ploče u centru sela na Domu kulture. Zatim u Privinoj glavi u 11 časova na spomeniku na groblju i kod spomen ploča na Domu kulture. I u 10 časova u Ljubi ćemo isto, jedna delegacija će otići, položit ćemo venac kod spomenika u centru sela i položit ćemo venac kod spomen ploča Italijanima koji su bili italijanskoj brigadi Bargelli koja je bila učestvovala na oslobođenju sela Ljube. Zatim nam dolazi 6. decembar, 77. godišnjica oslobođenja Šida. Ove godine, kao i prošle godine, zbog ove situacije sa COVID-19, ćemo obeležiti na groblju kod Petokrake, položit ćemo venac i održati govore, prisjeti se na to i na spomen ploče na kulturno-razvojnom centru i tu polažemo svake godine 6. decembra venci. U naš program smo uključili i šahovski klub koji će 5. decembra održati takmičenje u šahu i dolaze nam gosti iz šahovskog kluba Bijeljina povodom dana oslobođenja Šida.